Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Vojska Srbije održala je danas na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici prikaz sposobnosti Zastava 2024, na kome je učestvovalo više od 6.000 pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije sa približno 2.500 sredstava naoružanja i vojne opreme i više od 50 vazduhoplova. Građani koji su posetili Batajnički aerodrom mogli su da pogledaju letački program, prikaz dela sposobnosti specijalnih snaga i ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane, kao i defile jedinica Vojske Srbije. Prikazu su prisustvovali predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, premijer Srbije Miloš Vučević, ministar odbrane Bratislav Gašić, načelnik generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović i ministri u vlade Srbije, predstavnici lokalne samouprave verskih zajednica. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da očekuje da će vlada Srbije danas na svečanoj sednici doneti odluku o uvođenju obaveznog vojnog roka koji će trajati ukupno 75 dana. On je posle prikaza sposobnosti Vojske Srbije Zastava 2024 na aerodromu u Batajnici istakao da će vojni rok za muškarce trajati 60 plus 15 dana, ukupno 75 dana. Vodostaj na Dunavu će rasti narednih dana prema upozorenju Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Očekuje se prevazilaženje granica redovne odbrane od poplava kod Apatina, Novog Sada, Bogojeva i Bačke Palanke. Na Dunavu će narednih dana vodostaj i biti u porastu i prema upozorenju Republičkog hidrometeorološkog zavoda dostizanje i prevazilaženje granica redovne odbrane od poplava očekuje se kod Apatina u petak 20. septembra, kod Novog Sada 21. septembra, a kod Bogojeva i Bačke Palanke 22. septembra sa tendencijom daljeg porasta. Svake godine u periodu od 16. do 22. septembra obeležava se Evropska nedelja mobilnosti, manifestacija čiji je osnivač i pokrovitelj Evropska komisija. Ista ima za cilj da favorizuje nemotorizovane vidove prevoza u gradovima u odnosu na automobilski saobraćaj koji koristi fosilna goriva, a sve u cilju unapređenja kvaliteta životne sredine u urbanim sredinama. Iako se u posljednje vrijeme škole sve više pominju u medijima sa negativnom konotacijom i zapitanošću šta se dešava sa našom omladinom, prizor iz osnovne škole Milan Hadžić u Vojki uspeo je da demantuje svaku lošu pomisao. Naime, u ovoj školi gotovo svako dete dolazi na nastavu biciklom. Kažu da su svesni zagađenja do kojih dovode automobili, ali i da im je dolazak dvotočkašem praktičniji i zabavniji. Pored brojnih kampanja, predavanja i širenja svesti, veliki broj roditelja u opštini Stara Pazova ima dilemu da li njihovo dete treba da primi HPV vakcinu da bi vakcinacija bila što bolje prihvaćena u staropazovačkoj sredini. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj aktivno radi na isticanju benefita iste, koja je u našoj sredini dostupna od polovine 2022. godine. Upravo iz tog razloga staropazovački dom zdravlja organizuje naredne nedelje i akciju otvorenih vrata u okviru koje će roditelji imati priliku da se informišu i da otklone svaku sumnju vezanu za pomenutu vakcinu. Akcija će se realizovati od 23. do 27. septembra u Staroj i Novoj Pazovi kao i Novim Banovcima u periodu od 10 do 19 časova, osim u Starim Banovcima gdje će pedijatrijski punkt biti otvoren od 10 do 13 časova. Tradicionalna fijakerijada koja se u Starim Banovcima organizuje od 1995. godine po 29. put bit će održana sutra na stadionu fudbalskog kluba Dunav. Organizator je, kao i svake godine, Konjički klub Podunavlje Balta. Banovčani će ujedno proslaviti seosku slavu Malu Gospojinu uz neizostavno pečenje bika i kulturno-umetnički program. U 12 časova nastupit će kulturno-umetničko društvo Izvor iz ovog mesta, a svečano otvaranje takmičarskog dela fijakerijade zakazano je za 13 časova. U okviru manifestacije održat će se i dva memorijala, Marko Mrđić i Boško Dugošija Uja.
Planinarski savez Srbije u subotu 21. septembra, kao i dugi niz godina do sada, organizuje svoju najveću sportsko-rekreativnu manifestaciju – Dan pešačenja pod sloganom Korak bliže zdravlju. Akciju organizuje i Planinarsko sportsko društvo Stara Pazova od 10 časova. Ove godine društvo je, radi još zanimljivijeg i drugačijeg doživljaja, promenilo rutu pešačenja. Oko 5 km je dugačka staza, prilagođena svim uzrastima i malo kraća nego prethodnih godina, a ići će se od železničke stanice. A već četvrtu godinu zaredom i Planinarsko društvo Mačak Banovci organizuje ture u koje se sugrađani vrlo rado uključuju. Nezavisno od starosti. Skup je na dobro poznatom mestu u Starim Banovcima na početku pešačke staze u 10 časova, a dužina iste je 6 km i prilagođena je svim uzrastima. U Beogradu je u toku 23. memorijalni turnir Dragan Šakota Šale koji organizuje odbojkaški klub Crvena zvezda. Od 19 časova večeras u hali Voždovac na Banjici domaćini će odmeriti snagu sa ekipom Novog Sada. Od 21 čas utakmicu polufinala igraju Jedinstvo iz Stare Pazove i Tent iz Obrenovca. Finale i meč za treće mesto odigraće se sutra. Ulaz na sve utakmice je slobodan. Staropazovčankama je ovaj turnir posljednja velika provera i priprema pred početak nove sezone. Pioniri košarkaškog kluba Stara Pazova odigrali su međunarodni turnir u mestu Senec pored Bratislave u Slovačkoj Republici i zauzeli 5. mesto u veoma jakoj konkurenciji. Kažu da su jako lepo ugošćeni od strane domaćina i dogovoreno je da se sljedeće godine u Staroj Pazovi održi isto međunarodni turnir gdje bi učestvovali gosti iz Slovačke. Kuglaši Jadrana iz Golubinaca u subotu 21. septembra, dakle sutra sa početkom u 16 časova, igraju utakmicu drugog kola Superlige Srbije. Na domaćem terenu dočekuju ekipu Vihor iz Sombora. U meču koji obe ekipe vide kao važan u borbi za bodove. Nakon prvog kola Jadran se nalazi na 10. mestu tabele, dok je Vihor na 9. poziciji, što ovaj duel čini dodatno važnim za oba tima. U 6. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu od 16 časova Podunavac iz Belegiša igraće u Zrenjaninu protiv ekipe Radničkog, dok će u nedelju prepodne u 11 časova Omladinac u Novim Banovcima dočekati RFK Novi Sad 1921. U 6. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu u 16 časova na Feniks Areni u Staroj Pazovi igraće se opštinski derbi između Jedinstva i Dunava iz Starih Banovaca. U nedelju u isto vreme Jadran će u Golubincima dočekati Veternik, a Radnički iz Nove Pazove gostuje istoimenoj ekipi u Šidu. U 6. kolu Sremske lige Sremac će u Vojki u 16 časova ugostiti Graničara iz Kuzmina. Sutra jutro hladno, ali u toku dana pretežno sunčano i malo toplije, vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. U Staroj Pazovi i okolini najniža temperatura od 6, a najviša dnevna do 24 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.